Hrvati vole fudbal i vole svoj klub. Asprogenis, greška sada odbrambenih igrača Rangersa i evo prilike za Mirosavljevića. Marinković, Mirosavljević, jao, zašto? Zašto je Nenad Mirosavljević odlučio? Zajić. Mirosavljević ponovo unazad. Tomić. Udarac. Vukelja. Desna je Marinković. U sredini Mirosavljević. Marinković. Uspeva da centrira. Mirosavljević. Evo šanse za Vukelju. Kakav promašaj. 80. Zajić. Namestio se Lomić i lepo centrirao. Šansa za Partizan. Pokušaj Nenada Marinkovića.